U nastavku privredne teme. Metalska industrija koja je nekada prednjačila, a danas se suočava sa problemima konkurentnosti i tehnološkog zaostajanja, u vojvođanskom metalskom klasteru vidi šansu za dalji razvoj i prodor na inostrana tržišta. Ervin Dupak bavi se proizvodnjom namenske opreme za prehrambenu industriju 15 godina. U njegovom preduzeću radi 27 radnika, a u klasteru vidi šansu za razvoj. Pošto svi posjeduju neku tehnologiju, da to sastavimo na neki način i zajedno smo jači i možemo prihvatiti na taj način veće projekte i da podeljamo poslove i tako ćemo biti u mogućnosti da razvijemo privredu opštine, privredu Vojvodine. Vojvođanski metalski klaster trenutno ima 75 članova koji mogu da računaju na zajedničke nastupe na stranom tržištu, savremen i inovativan pristup istraživanju i razvoju, ali i lakši pristup raznim izvorima finansiranja. Neophodno je bilo preduzeti nešto da se pomogne kompanija metalskog sektora Vojvodine da povećaju svoju konkurentnost. Strana konkurencija, odnosno konkurencija na inostranom tržištu, kao i konkurencija na domaćem tržištu je nemilosrdna i za to je neophodno iz dana u dan povećavati konkurentsku sposobnost preduzeća. Projekat Vojvodina Metal Klaster vredan preko 860.000 evra finansiran je sredstvima Evropske unije. Jedan od bitnih izazova je postizanje konkurentnosti i to putem obuke, ali i novih tehnologija. Evropska unija je spremna da pomogne srpskoj privredi, ali je važno privući strane investitore i podstaći lokalne privrednike. Na osnivačkoj skupštini Vojvođanskog metalskog klastera prisutnima se obratio i resorni sekretar Tomislav Stantić, koji je ukazao na to da je u vreme ekonomske krize važno raditi na oživljavanju malih i srednjih preduzeća putem klastera.